Nakon što je Nogometni savez Bosne i Hercegovine oglasio se saopćenjem u vezi sa pisanjem izdavanja licence fudbalskog kluba Sloboda za nastup u Premier ligi, uslijedio je oštar odgovor iz udruženja građana Prijatelji fudbalskog kluba Sloboda. Saopćenje prenosimo u cijelosti. Zaista je degutantno čitati pojmove digniteta, profesionalnosti i savjesti u istom kontekstu sa organizacijom Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Da stvar bude za želdac složenija, takve kontekste možemo pročitati upravo u njihovim saopćenjima i baš kao što sami navješto koriste folersku frazu o zamjeni teza, možemo samo konstatovati da je Nogometni savez Bosne i Hercegovine ne samo zamjenom teza, već i svojim radom na terenu dezavuirao i omalovažavao zdravu inteligenciju svakog fudbalskog radnika i simpatizera u ovoj državi. Isto kao da je organizacijski premijer Liga Bosne i Hercegovine na 99. mjestu u nekom paralelnom svemiru, a ne rang listama svjetskih izraživačkih asocijacija za 2017. godinu. Završnice prvenstva u Bosni i Hercegovini i sudijske lakrdije ismijava sportska javnost u Kambodži. Selekcije sudijski listi su takve da pola liste ne dočeka kraj prvenstva. Neki od bivših djelatnika Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine služe svoje kazne u Zenici, a protiv nekih se vode istrage. Tekuća pitanja se rješavaju ne po dvostrukim, već po stostrukim aršinima, a što je koji klub teritorijalno bliže adresi Ferhadija 3071.000 Sarajevo, tim za njega bolje. U cijeloj državi imamo jedan stadion koji ispunjava uslove igranja reprezentativnih utakmica i kao šlag na tortu od predsjednika organizacije koja vodi sve nabrojano slušamo o zamjeni teza i njihovom dignitetu, profesionalnosti i savjesti, a posebno krvavim i zlonamjernim smatramo namjerne posljedice saopćenja Nogometnog saveza za Bosne i Hercegovine, u kojem se jeftino prebacuje loptica na aktualne i bivše predsjednike klubova i pokušava produbiti jaz između ljudi koji vode nogometne klubove u našoj državi i koji svojim sredstvima plaćaju silne plate, takse i dnevnice uposlenicima putujućeg cirkusa zvani Nogometni savez Bosne i Hercegovine. Bez imalo lažnog laskanja i poštovanja prema organizaciji koja svakodnevno gubi kredibilitet, na kraju njihove predstavnike još moramo educirati da ovih dana rješava o licenci najstarije, a ne jednog od najstarijih premijer ligaša, navodi se u saopštenju udruženja građana Prijatelji fudbalskog kluba Sloboda.